Srdačan vam pozdrav, poštovani gledaoci, dobrodošli u novo izdanje emisije Ekonomika na programu Bell televizije i Prima mreže. I ovog petka donosimo najpotpuniji pregled informacija iz svijeta biznisa. Zato vas pozivam da ostanete sa nama u minutama koje slijede. Izaberi nove MyMix tarife sa nižim cijenama razgovora i ekstra bonusima. Uz MyMix top paket sa 8 GB interneta i besplatnim prijatelj brojem, odaberi odlični Samsung Galaxy A3. A uz MyMix Extra paket sa 4 GB interneta i besplatnim prijatelj brojem, čekate Samsung Galaxy Grand Neo Plus. I ne zaboravi na ostale MyMix pakete. Entel, imate prijatelje. Poštovani kupci, Unitehno je otvorila novu poslovnu jedinicu u tržnom centru Hiperkvart. I dalje po najpristupačnijim cijenama pronađite sve za domaćinstvo i ugostiteljstvo, kao i veliki izbor rasvite, kristala, posuđa i robe široke potrošnje. Unitehno je tržni centar Hiperkvart Banja Luka. Posjetite nas! Mili, kamata unaprijed. Pa i nama bi to dobro bilo. Dobro zvuči. Kao filharmonija. Zašto je stao spot? A, da, pa u toku je velika nagradna igra u kojoj možete osvojiti novi Renault Clio. Pusti dalje spot. Štedi jer vrijedi. Nova banka za dobra, nova vremena. U 30 kancelarija i poslovnih objekata širom Republike Srpske, sa 20-godišnjim iskustvom i više nego uspješnim poslovanjem, Krajina osiguranje obavlja putničko zdravstveno osiguranje, zatim osiguranje od posljedica nesrećnog slučaja, te osiguranje imovine motornih vozila i poljoprivrede. Srećno i bezbrižno, Krajina osiguranje Banja Luka. Nova banka AD Banja Luka je tokom 2015. godine ostvarila dobit od 12 miliona maraka, što je u odnosu na 2014. godinu predstavlja povećanje od oko 644 hiljade maraka. Prema podacima iz finansijskog izvještaja Nove banke za 2015. godinu, koji je objavljen na web stranici Banjalučke berze, ukupna poslovna aktiva banke na kraju 2015. godine iznosila je 1.630 miliona maraka i također povećana je u odnosu na 2014. godinu kada je iznosila 1.590 miliona maraka. Neto prihodi od kamata iznosili su 45,2 miliona maraka i povećani su u odnosu na 2014. godinu za oko 4 miliona. Rast bilježe i neto prihodi od naknada i provizija i oni su na kraju 2015. godine iznosili 24,2 miliona maraka. Nova banka je na kraju prošle godine zapošljavala 670 radnika i taj je broj u odnosu na godinu ranije povećan za 36. Poslovanje nove banke zasniva se na pružanju visokokvalitetnih i savremenih bankarskih proizvoda i usluga kreiranih u skladu sa potrebama i zahtjevima klijenata, te na poštovanju zakona, transparentnosti i izvještavanja i ulaganju u obrazovanje i razvoj ljudskih resursa. Narodna skupština Republike Srpske nije prihvatila prijedlog zakona o konverziji kredita sa valutnom klauzulom u švajcarskim francima. Poslanik SDS-a u Narodnoj skupštini Republike Srpske, Marinko Božović, istakao je da je cilj navedenog zakona bio rješavanje problema građana koji kredite otplaćuju u švajcarskim francima. On smatra da vlada Republike Srpske nije ponudila rješenje, nego hipogrupacija. Navedeni zakon predložio je klub poslanika SDS-SRS Republike Srpske. Novo rješenje bilo bi povoljno za građane u smislu omogućavanja konverzije kredita u konvertibilne marke, a pritom ne bi stvorilo probleme ni za Republiku Srpsku, rekao je predsjednik Milorad Dodik na konferenciji za medije u Banja Luci. Prema njegovim riječima, rukovodstvo Republike Srpske stoji iza novog rješenja koje podrazumijeva da građani sami odluče da li žele konverziju kredita u marke po fiksnoj kamatnoj stopi od 5,99%, pri čemu bi troškove konverzije snosila banka, a koristilo bi se već postojeće obezbjeđenje kredita. Dodik je naglasio da bi sama konverzija značila mogućnost otpisa kredita u iznosu od oko 30% i produženje roka vraćanja kredita za 100%.
Mi ćemo podržati sve što vi bolje od nas i kvalitetnije predložite, a da iznađemo rješenje za ove ljude, da ne budu taoci neodgovornog odnosa strani banaka. Da zakon ima nedostataka, pa ja ću vam reći, ovaj vaš zakon je šupalj kao švajcarski sir. Znači, toliko nedostataka ima, a nama je malo vjerovatno vremena da mi to možemo sve ispraviti danas ovdje. Nije ovaj zakon idealan, ali je zakon. Ima ovaj zakon svoje manjkavosti. Jedna od njegovih manjkavosti je kamatna stopa. Te manjkavosti, kada bi se primijenili u praksi, mogli bi da izazovu velike posljedice i svako ko ekonomske struke to sasvim sigurno dobro zna. Sadašnja rata bi bila 430 konvertibilnih maraka. Nova rata samo sa konverzijom, bez produžetka roka otplate, je 332 konvertibilne marke. Izvršila bi se trenutna konverzija po važećoj deviznoj stopi u kaje. To bi značilo odmah promptno diskont otpis tih kredita 30%. I sva priča o konverziji bi bila završena do 1. jula. I to omogućava sasvim dovoljno vremena. Želim da kažem da banka u tom pogledu ima dovoljno roka i oni su preuzeli ovu obavezu, a ukoliko se eventualno ne bi desilo da banka promijenila svoj stav, mi bi se vratili sa zakonom u parlamentu. Ovaj put i danas će taj zakon biti odbijen. Dakle, definitivno 30% smanjenja, 50% smanjenja za oni koji do 25% klijenata koji su u stanju po socijalne potrebe, 5,99 fiksna kamata i mogućnost duplog produženja roka ako to neko želi. U prva dva mjeseca 2016. godine na račun javnih prihoda Republike Srpske ukupno je uplaćeno 301,78 miliona konvertibilnih maraka, te dodatnih 3,9 miliona maraka po osnovu doprinosa za Fond solidarnosti. U ukupnim javnim prihodima naplaćenim u prva dva mjeseca 2016. godine na direktne poreze odnosi se 54,99 miliona maraka, što je za 3% više nego u istom periodu prošle godine kada je naplaćeno 53,36 miliona maraka. Po osnovu poreza na dohodak naplaćeno je 31,7 miliona maraka, što je za 3% manje u odnosu na naplatu iz istog perioda 2015. Na manju naplatu ovog poreza uticale su izmjene Zakona o porezu na dohodak u 2015. godini u dijelu koji se odnosi na ukidanje oporezivanja dividende i udjela u dobiti pravnog lica, te manja naplata poreza od kapitalnih dobitaka. Po osnovu poreza na dobit naplaćeno je 19,46 miliona maraka ili 20% više u odnosu na naplatu iz istog perioda prošle godine, dok je po osnovu poreza na upotrebu, držanje i nošenje dobara naplaćeno 1.760.000 maraka, odnosno 16% manje nego u prva dva mjeseca 2015. godine. Od ostalih javnih prihoda, manju naplatu bilježi naplata kazni, to za 11%. Mnoga lica protiv kojih je izdat prekršajni nalog iskoristila su zakonsku mogućnost da prihvate odgovornost i najkasnije u roku od 8 dana od dana prijema prekršajnog naloga plate polovinu izrečene novčane kazne, čime su oslobođeni plaćanja druge polovine izrečene kazne. Također, manja naplata je zabilježena i kod zaostalih obaveza po osnovu indirektnih poreza. U poređenju sa prošlom godinom naplaćeno je 29,44 miliona maraka manje. Navedena razlika je najvećim dijelom odnosi se na uplatu rafinerije nafte Brod AD po osnovu unaprijed plaćenih rata reprograma u 2015. godini. Kompanija Emtel predstavila je u Banja Luci dvije verzije novog modela kompanije Samsung S7 i S7 Edge, koji, kako navode, ruši sve barijere i predstavlja veliki iskorak u svijetu mobilne telefonije. Zajedništvo forme i funkcije, uobličeno prefinjenim dizajnom, je ono što karakteriše novi Samsung 7. generacije. Danas imamo, možda zvuči kao floskula, veliku čast, pošto vrlo često imamo takvu čast, jer Samsung nam stalno nešto novo priređuje i sve bolje i bolje, da predstavimo najnoviji model iz Galaxy porodice, to je S7 Edge i običan, odnosno onaj flat model. Meni je drago da to radimo u isto vrijeme kad rade i najveći centri u svetu, da kažemo idemo u korak sa
Evropom, u korak sa svetom, u istom trenutku predstavljamo i mi telefon u Bosni i Hercegovini, u istom trenutku smo počeli sa rezervacijama, a istog dana će krenuti i prodaja ovog telefona. Telefon je nešto što ja mislim da ne postoje reči više u poslednjih par već godina šta bismo dodali, to je sve što je u ovom trenutku postoji u tehnici, tehnologiji, to ovaj telefon ima, on je otišao još jedan korak dalje, on nudi i tu percepciju virtualne realnosti, prvih 50 korisnika, odnosno naših korisnika koji naruče i kupe ovaj telefon, imaće priliku dobiti kao poklon taj jedan dodatni aparat koji je VR gear, VR od virtual reality, jel te, koji nudi jedan potpuno novi vid korišćenja telefona, to je 360 stepeni, takozvani 360 view, odnosno pogled, gde prosto vi više niste korisnik telefona, vi niste neko ko nešto posmatra u 3D formatu, vi ste u tom formatu. Možete downloadujete sadržaje koji preko aplikacije koja je već sad integrisana u telefon i to je nešto što zaista nijedan proizvođač telefona do sada nije uradio. Naravno, ostale tehničke karakteristike objasnit će ljudi iz Samsunga. Navikli su nas da je to najbolje u ovom trenutku što može da se vidi, što može da se kupi. To je i ovog puta tako i ja bih volio samo da nastavimo u ovom smeru i na ovaj način kao što smo počeli i svakako da će naši korisnici MTEL-a uvek biti u prilici da to imaju kad i korisnici u Nemačkoj, u Americi, u Kini, u Kuala Lumpuru. Jednostavno, mi smo sa MTEL-om i sa kompanijom Samsung u pravom smislu deo sveta. Eto, to je sve što ja mogu da kažem. Ako imate neko pitanje još... Tako je. Poznato je, uvek ostaje ona tarifna opcija da u moj Mix VIP tarifi on košta jednu marku, jednu konvertibilnu marku. Ništa se cenovno neće promeniti u odnosu na prethodni model, što je takođe jedna velika stvar, jer ovaj telefon u odnosu na prethodni koji i dalje živi, koji se jako dobro i prodaje i popularan je, znači po istoj ceni dobijate nešto potpuno novo i mnogo naprednije. Vidjet ćete u osnovu taj telefon, to je i dizajnerski i što se materijala tiče u svakom smislu nešto najbolje u ovom trenutku. Kompanija Unitehna otvorila je novu poslovnu jedinicu u tržnom centru Hipercort u Banja Luci. I dalje, na jednom mjestu, po najpristupačnijim cijenama, pronađete sve za domaćinstvo i ugostiteljstvo, kao i veliki izbor rasvite, kristala, posuđa i robe široke potrošnje. Poštovani kupci, Unitehna je otvorila novu poslovnu jedinicu u tržnom centru Hipercort. I dalje po najpristupačnijim cijenama pronađite sve za domaćinstvo i ugostiteljstvo, kao i veliki izbor rasvite, kristala, posuđa i robe široke potrošnje. Unitehna je tržni centar Hipercort Banja Luka. Posjetite nas! Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik i premijer Srbije Aleksandar Vučić istakli su u Beogradu da je vitalni interes i Srbije i Srpske mir i stabilnost u regionu, a Dodik je na konferenciji za novinare u vladi Srbije rekao da je sastanak sa Vučićem bio odličan i konkretan i da Republika Srpska podržava i pozdravlja pojačanu snagu Srbije koja je ključna za regionalnu stabilnost. On je rekao da Republika Srpska ima namjeru da u ovoj godini osmisli i kreditno obezbijedi sredstva za izgradnju dionica autoputa od Rače ili od dodirnog mjesta sa Srbijom dalje prema Brčkom i Banja Luci, kao dio mreže autoputeva Republike Srpske, ali i put ka Višegradu. Razgovarali smo o svim važnim političkim, ekonomskim i drugim temama i došli smo do zajedničkog zaključka da su mir i stabilnost vitalni interes Republike Srbije i Republike Srpske i da za očuvanje mira i stabilnosti u celom regionu, mira i stabilnosti koji bi značili prosperitet Srbije i Srpske, da smo spremni da učinimo mnogo toga i da u skladu sa tim gledamo u budućnost našeg naroda. Po dva, razgovarali smo o svim našim
ekonomskim projektima, dobro napreduju i u skladu sa planiranim rokovima radovi na mostu Ljubovija Bratunac. Razgovarali smo i o drugim projektima putne infrastrukture, pre svega puta Bijeljina-Beograd, odnosno Bijeljina-Sremska Mitrovica i puta Višegrad-Užice. I mislim da ćemo na sledećoj zajedničkoj sednici dveju vlada Republike Srbije i Republike Srpske doći do konkretnih zaključaka kako i na koji način da pripremimo projektnu dokumentaciju i da krenemo u radove već u 2017. godini. Želim da kažem da je Republika Srpska gleda i pozdravlja pojačanu snagu Srbije, smatrajući da ta snaga je ključna. Snaga Srbije je ključna za regionalnu stabilnost i da pozicija Srbije na međunarodnom političkom planu rehabilitovana i ojačana kao važan faktor i subjekt regionalnih politika, svakako koristi miru i stabilnosti kao glavnom cilju koji smo zajedno ispostavili i odnosno utvrdili, želeći i drugima, ne samo srpskom narodu i srpskim državama, taj mir i stabilnost, jer bez toga nećemo imati nikakve koriste. Zato i mi to svi znamo, ključna je uloga Srbije i politika koju vodi gospodin predsednik vlade, gospodin Vučić, je apsolutno u tom smislu i prepoznata i ima podršku ne samo kod nas u Republici Srpskoj, nego i šire u regionu. Taj doprinos koji Srbija daje regionalnoj stabilnosti ogleda se upravo u podršci legalitetu, legitimnosti, dobrim odnosima među narodima i državama. Delegati Doma naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine usvojili su prijedlog zakona o izmjeni zakona o platama i naknadama u institucijama Bosne i Hercegovine, kojim je predviđeno ukidanje takozvane naknade Bijeli hljeb za izabrane i imenovane zvaničnike. Izmjene ovog zakona uputili su parlamentarnu proceduru poslanici Saveza za bolju budućnost BiH. Njime se briše dosadašnja odredba prema kojoj izabrani i imenovani funkcioneri na nivou BiH imaju pravo na platu godinu dana po isteku mandata. Zdenka Džambas iz kluba Hrvata u Domu naroda BiH kazala je da Hrvati neće glasiti za ovaj prijedlog, nego će čekati kompletan i sveobuhvatan zakon. Ukinut je bijeli hljeb. Ovo je činjenica za desetak dana kada bude objavljen stupa na snagu. Podsjećam, ovo je obećanje Saveza za bolju budućnost, ovo je bilo obećanje Fahrudina Radončića, meni je samo žao što nije bio u mogućnosti danas da glasa, ovo je ipak istorijska odluka. Prvo smo ukinuli naknade za rad u komisijama tokom radnog vremena i ograničili maksimalan iznos, danas smo ukinuli bijeli hljeb na državnom nivou, ovo je velika pobjeda i našeg kluba, i Saveza za bolju budućnost i gospodina Radončića, ali ovo je ipak najveća pobjeda građana Bosne i Hercegovine koji su ovo tražili i ovo obećanje koje smo im dali smo ispunili. Dakle, oni koji su uzeli bijeli hljeb, uzeli su. Nažalost, mislim da imamo da će dvije osobe iz prošlog, odnosno iz ovog saziva vijeća ministara koje su smijenjene ući u istoriju kao zadnji korisnici bijelog hljeba na nivou Bosne i Hercegovine, iz DF-a su naravno. Ustav zabranjuje smanjenje naknada za vrijeme trajanja mandata. Po zakonskoj definiciji, bijeli hljeb je naknada nakon mandata. Dakle, radi se o dvije odvojene kategorije. Molim vas, nemojte da vodim debatu sa čovjekom koji ljudima u emisiji poziva da plaćaju doprinose, a ne želi da plaća RTV taksu. Samcima i bračnim parovima starijim od 35 godina u Srpskoj uskoro će biti na raspolaganju stambeni krediti kod Investiciono-razvojne banke. Sredstva Razvojne banke Savjeta Evrope u iznosu od 10 miliona maraka bit će dostupna za kupovinu, izgradnju i proširenje prve stambene jedinice. Ovo je s obzirom na visoke kamatne stope kod komercijalnih banaka, mnogima jedina mogućnost rješavanja stambenog pitanja. Tokom ove godine samcima i bračnim parovima starijim od 35 godina u Srpskoj uskoro će biti na raspolaganju upravo ovi krediti. Doniće se odluka oko kreditnog zaduženja Republike Srpske. Nakon toga slijedi potpisivanje sporazuma između Ministarstva financija i Investiciono-razvojne banke. Poslije toga mi možemo ići u povlačenje sredstava. Kada banka proglasi da su sredstva operativna, krenut će se i sa plasmanom. Rok otplate 20 godina, 100.000 maraka iznos kao i kod naših kreditnih linija.
imaju neka specifična pravila, znači raspoloživi prihodi po domaćinstvu ne mogu biti veći od 1200 eura, znači to je iznos, to je razlog koji traži, odnosno uslov koji traži Razvojna banka Vijeća Evrope. Ukupna površina stambene jedinice koja se kupuje ne može biti više od 65 kvadrata, a ako se gradi onda mora biti maksimalno 92 kvadrata. Znači malo su neka, da kažem, ograničenja koja postoje. Kupni iznos kojim ćemo mi raspolagati je 5,5 miliona, nešto više od 5,5 miliona eura, odakle 5 miliona dolazi od zaduženja, međunarodnog zaduženja sa Razvojnom bankom Vijeća Evrope, a 555.000 će biti kontribucija IRB-a, znači konkretno u tom iznosu. Pored toga, dodatno smo uveli umanjenje za mlade preduzetnike od 0,3% poena i u beneficiranu grupu kod stambenih kredita uvrštene su i invalidi. Znate ranije da su u ovoj grupi bili porodice poginulih, ratni vojni invalidi, a sada je proširena ova grupa i na invalide. Policija Republike Srpske prvo je uhapsila, a zatim i pustila na slobodu zamjenika ministra odbrane BiH Borisa Jerinića. Jerinić je, kako saznaju nezavisne novine, uhapšen jer je ometao rad predstavnika Republičke uprave za geodetske i imovinsko-pravne poslove u mjestu Raškovci kod Stanara. Jerinić je za Bijeljinsku televiziju rekao da je branio svoju zemlju. Priveden sam, nalazim se u Stanarima, branio sam svoju ličnu zemlju, kazao je on, a osim Borisa priveden je i Stanko Jerinić. Imate jednu hobotnicu vlasti na čelu sa SNSD-om, to je Miloradom Dodikom, koji po mojoj sumnji, kada vidim šta se sve i koje se sve institucije zlopotrebljavaju, dovodi u sumnju da je on vlasnik IFT-a 50% sigurno, jer ne bi ovakvu, da kažem, mašineriju podigao i sve institucije zlopotrebio kako bi došao do svog cilja. Kada mene, znači kao izabranog zvaničnika, kao nekoga koje na određenoj funkciji policija privodi i kada to radi na jedan nezakonit način, kada zlopotrijebe pravobranilaštvo Republike Srpske, kada zlopotrijebe geodetsku upravu, vladu Republike Srpske, onda zamislite kako je građanima u Republici Srpskoj. Ono što je porazno i žalosno, da jednostavno ljudi iz IFT-a ne gledaju na ljude koji sve što imaju, to imaju ovdje u Stanarima. I jednostavno oni, da bi obogatili se enormno i da bi došli do svojih ciljeva, zloupotrebljavaju, očigledno su, znači, u sprezi sa vlasti. Bivši direktor kliničkog centra u Banja Luci i šef kluba odbornika SNSD-a priznao je da je primao mito i nagodio se sa tužilaštvom. Priznanjem da je primao mito i falsifikovao službene isprave prilikom dodjele invalidskih penzija, bivši direktor kliničkog centra u Banja Luci, Duško Račić, izborio se za 6 mjeseci zatvora i 5.000 maraka novčane kazne. Prema važećem zakonu, kazne do 6 mjeseci zatvora mogu se kupiti, pa će Račić, ako plati 18.000 maraka, izbjeći robiju. Zanimljivo je da je Račić u decembru 2013. godine, nekoliko dana nakon što je priveden u okviru akcije Loto, tvrdio da nije uzeo pare od pacijenta, niti napisao lažni medicinski nalaz. U Banjalučkom okružnom sudu nastavljeno je suđenje Tihomiru Gligoriću, nekadašnjem direktoru Republičke uprave za geodetske i imovinsko-pravne poslove, optuženom za zloupotrebu položaja i nesavjestan rad u službi. Saslušano je 15 svjedoka tužilaštva, mahom sadašnjih radnika Republičke uprave za geodetske i imovinsko-pravne poslove. Gligorić je rekao da će u dogovoru sa svojim advokatom Sinišom Đorđevićem procijeniti koje će svjedoke on zvati. I kada je vlada Republike Srpske, Narodna skupština, naše planove također usvajala, pa i ovu stavku za zakup stanova, bit će potreban Milorad Dodik, bit će potreban Nedeljko Čubrilović, Gerald Selman, Slobodan Radulj, dakle, ministar saobraćaja u to vrijeme bio također Nedeljko Čubrilović i još neki drugi ljudi koji su radili tada kroz savjet za implementaciju ugovora sa Štrabagom, na čijem čelu je predsjedavajući bio Milorad Dodik. Na čijem čelu je Milorad Dodik donijeli odluke kojim se ti projekti odobravaju zbog interesa za Republiku Srpsku. Pa čak i ti zakupi na koje se odnosi ova optužnica. Znači, mi tu dokumentaciju imamo. Tu dokumentaciju na volševan način su pokušali sakriti od nas, međutim mi je imamo. I kad uđe vrijeme, mi ćemo je pokazati. Otvorenost budžeta, odnosno fiskalna transparentnost, sprečava zloupotrebe i rastrošnost,
ali vlasti u BiH neće da je imaju i veliko je pitanje zbog čega. Istakli su u fondaciji Centar za zastupanje građanskih interesa CPI, prezentujući rezultate svog istraživanja otvorenosti budžeta entiteta Brčko distrikta i kantona u Federaciji BiH. Prema rezultatima istraživanja provedenog u 2015. godini, distrikt Brčko je tek na pola puta do otvorenosti budžeta s ostvarena 53% poena, ali je pri tome po svom rezultatu čak bolji od entiteta i kantona. Najlošiji rezultat ostvarili su Zapadnohercegovački i Posavski kanton, koji su pružili slabe ili nikakve informacije o budžetskim dokumentima. Sada, kada je riječ o rezultatima za državnu razinu vlasti, treba reći da je Bosna i Hercegovina u ovom ciklusu istraživanja, dakle, osvojila 43 indeksna poena od mogućih 100 indeksnih poena. Reći ću vam samo još da na globalnom nivou je najbolji rezultat, recimo, ostvario Novi Zeland, Švedska, Južna Afrika, Norveška, Sjedinjene Američke Države i tako dalje, i oni imaju otprilike između 81 i 88 indeksnih poena, te su se zapravo tako svrstali u zemlje koje objavljuju opsežne budžetske informacije. Kada govorimo o regionu, dakle, lider je u tom smislu Slovenija, koja ima, dakle, 68 indeksnih poena i po ljestvici International Budget Partnershipa, dakle, ona objavljuje znatne informacije o budžetskom procesu, odnosno o budžetskim dokumentima. I pored nje, nakon toga, dakle, slijedi Hrvatska sa 53 indeksna poena, Srbija sa 47 indeksnih poena, Albanija sa 37 i Makedonija sa 35 indeksnih poena. Dakle, ove dvije zemlje su se svrstale u onu listu zemalja koje objavljuju minimalne budžetske informacije. Rekla sam već, dakle, da je Bosna i Hercegovina osvojila 43 indeksna poena, to znači da je ona spada u one zemlje koje objavljuju ograničene informacije o svom budžetu, budžetskom ciklusu, budžetskom procesu. Istraživanje obuhvata i mogućnosti koliko su vlasti se otvorile i pružile mogućnost građanima da oni prate budžetski proces i da se uključe u sam budžetski proces. Isto tako, istraživanje se odnosi na mogućnost nadzora od strane zakonodavne vlasti i od strane ureda za reviziju. Moramo reći da je veoma loš rezultat kada je u pitanju nadzor, mogućnost nadzora građana i javnosti nad budžetima. Ali je ono što je najbolje ocjenje, isto tako loše je i zakonodavni nadzor, ali je najbolje 83 poena je Bosna i Hercegovina dobila kada je u pitanju nadzor od strane Ureda za reviziju. Ovo su rezultati indeksa otvorenosti budžeta za 2015. godinu. Najviše poena osvojio je distrikt Brčko, 53 poena od ukupno 100 poena. Iza njega kanton Sarajevo sa 48 poena, Tuzlanski kanton sa 45, Federacija Bosne i Hercegovine sa 43, Zeničko-Dobojski kanton i Hercegovačko-Neretvanski kanton sa 42, Srednjobosanski kanton sa 39, isto kao i Unsko-Sanski kanton, Bosansko-Podrinski kanton sa 36, kanton 10 sa 30 poena, Republika Srpska sa 27, Zapadno-Hercegovački kanton sa 18 i Posavski kanton sa 17. Kada pogledamo to u kategorijama, vidimo da je ukupno 6 posmatranih jedinica pružilo ograničene informacije. Na proširenoj sjednici Upravnog odbora Udruženja poslodavaca Federacije Bosne i Hercegovine, održanog u ASA Holdingu u Sarajevu, razmatrana je informacija o potpisivanju opšteg kolektivnog ugovora, nakon što je nedavno odlukom Ustavnog suda Federacije BiH utvrđeno da je prekršena procedura u Domu naroda parlamenta Federacije BiH prilikom donošenja zakona o radu, na temelju kojeg je usaglašen opšti kolektivni ugovor. U Udruženju poslodavaca Federacije BiH, kako je kazao njihov predsjednik Safudin Čengić, smatraju da sada parlament Federacije Bosne i Hercegovine treba odgovoriti hitno, sazvati sjednicu i potvrditi tekst zakona o radu i time otkočiti dalje procese, odnosno omogućiti da se provedu procedure u vezi sa donošenjem granskih kolektivnih ugovora. Za nas poslodavce smatram da je
i novi zakon i opći kolektivni ugovor koji je saglašen prije 15-20 dana, praktično onaj koji treba primijeniti. Pa mislim da bi bilo kontraproduktivno u ovom momentu da se vrši bilo kakva izmjena teksta. Jednostavno treba omogućiti da, odnosno donijeti parlament da potvrdi postojeći tekst, a ukoliko bude potrebno ima propisana procedura i da to ide svojom procedurom oko eventualnih izmjena. U ovom momentu smatramo da ovakav tekst treba ponovo potvrditi i omogućiti primjenu njegovu u praksi. Ima tu još neke stvari koje treba provesti na parlamentu vezano za donošenje nekih zakona koje prate i opći kolektivni ugovor, tako da smatramo da će to u predviđenom roku biti obavljeno. Mi smo ispregovarali, dakle, poslodavci i sindikati, mi smo ispregovarali tekst općeg kolektivnog ugovora, ovo smatramo samo nekakvom zastojem, da tako kažem, u proceduri. To će ići, dakle, vraća se regularno kako treba, ispoštovati procedura i samo što ćemo evo malo prolongirati, da tako kažem, stupanje na snagu i zakona i općeg kolektivnog ugovora. Mi ne gubimo, naravno, vrijeme, što bi se reklo, već smo pokrenuli inicijative oko pregovaranja sa granskim kolektivnim ugovorima, sa određenim granama industrija, tako da, mislim, ne možemo mi čekati, jel, da nas stigne sve ovo vrijeme. Mi smo shvatili neophodnosti i prije, jel, da čim prije ispregovaramo i potpišemo i opći i granski kolektivni ugovor, tako da, evo, sve je stvar procedure. Mi smo, kažem, ispregovarali i nema potrebe uopće da se mijenja tekst općeg kolektivnog ugovora. Jedino što se može desiti, dakle, govorim općenito, dakle, vrlo, vrlo fiktivno, da ukoliko dođe do promjena teksta zakona o radu, što isto tako se može desiti, mada ne vjerujem, onda bi eventualno mogli vidjeti da li taj sad tekst općeg kolektivnog ugovora odgovara zakonu koji sada ima neki novi tekst. Diskriminacija starijih radnika, odnosno otpuštanje ili neprimanje na radno mjesto zbog starosti, jedan je od najčešćih oblika diskriminacije u Srpskoj. Riječ je o takozvanom teško zapošljivim kategorijama koji u prosjeku posao traže 6, 7, a nekada i više godina. Samo za prošlu godinu 2 miliona maraka namijenjeno je za zapošljavanje osoba starijih od 45 godina starosti, a kolege iz Semberije provjerili su kakva je situacija na terenu. Na evidenciji Biro za zapošljavanje u Bijeljini preko 4000 lica starijih od 45 godina čeka za posao. Najduže čekaju lica koje su po stepenu stručne spreme nekvalifikovani radnici, zatim kave radnici i lica sa srednjom stručnom spremom. Najveći je broj nezaposlenih radnika starijih od 45 godina, koji su najčešće po stručnoj spremi metalci, trgovci i mehaničari. Međutim, postoji veliki broj nezaposlenih ekonomista i gimnazijalaca. Vlada Republike Srpske i Zavod za zapošljavanje u akcionom planu za zapošljavanje koji je donesen donosi se svake godine na osnovu strategije zapošljavanja Republike Srpske, planirala je ovu kategoriju, znači lica starijih od 45 godina. Imali smo 55 zahtjeva za 95 radnika kada je u pitanju Bijeljina, a kada je u pitanju regija Bijeljina 131 zahtjev za 213 radnika. Od toga je samo zapošljavanje gdje se davalo, znači, 4000 ko registruje samostalni biznis. Imali smo u Bijeljini 22 zahtjeva, a na području filijale Bijeljina 58 zahtjeva. Pored aktuelnih programa podrške, velika zainteresovanost je i za programe dokvalifikacije i stručnog osposobljavanja odraslih. Ispostavilo se da iskustva drugih zemalja, ali iz Bosne i Hercegovine, pokazuju da ovaj kombinovani pristup, odnosno obuka plus podrška, može dati jako dobre rezultate u unapređenju položaja ugroženih grupa na tržištu rada. Gledajući po upisu učenika, odnosno polaznika za obrazovanje odraslih, najveći broj učenika se upisuje za zanimanja na prvom mjestu medicinski tehničar, zatim vozač motornih vozila, onda tehničar drumskog saobraćaja i sada prekvalifikacija na ekonomski tehničar kao jedan od osnovnih društvenih smjerova. A kada je riječ o starosnoj populaciji, ona je šarolika. Znači, imamo tu učenike koji su završili od 18 godina, sad na četvrogodišnje neko zanimanje, pa žele da se dokvalifikuju na četvrogodišnje zanimanje, do nekih učenika od 55 godina.
Znači, ne postoji neka pravila, uglavnom je šaroliko je u pogledu starosne grupe polaznika. Najveći problem sa nezaposlenim osobama starijim od 45 godina što nisu uspjeli da se prilagode novinama i trendovima koje diktira tržište rada. Njima ponajviše nedostaje znanja i vještine vezano za savremene informacione tehnologije. Međutim, ohrabruje činjenica da je Zavod za zapošljavanje Republike Srpske osmislila posebne programe kako bi podržala ugrožene grupe nezaposlenih lica i u što kraćem roku pomogla da pronađu zaposlenje. Tražiti posao ili stvoriti posao? Kakvi su uslovi ekonomskog osamostaljenja u BiH, ali i u Bijeljini, kakva je praksa njemačkih, a kakva lokalnih uspješnih preduzetnika i koji su njihovi savjeti za pokretanje samostalnog poslovanja. Cilj ovog predavanja bio je da se uporednom analizom identifikuju uslovi poslovanja u Njemačkoj i u Republici Srpskoj, a kroz iskustva predavača i studenata na univerzitetu dođe do najboljih rješenja primjenjivih ovdje. Današnje predavanje je imalo za cilj da mladim ljudima objasni uslove ekonomskog osamostaljivanja, kako u Bosni i Hercegovini, tako i na području grada Bijeljine. Gosti predavači iz Bugarske i Njemačke u toku predavanja prenijeli su svoje lična iskustva oko pokretanja samostalnog poslovanja. A jedan od predavača bio je profesor dr. Miladin Jovičić, koji je pokušao svojim govorom da stimuliše prisutne mlade ljude da se potrude kako bi se ekonomski osamostalili, što je u uslovima ovakve visoke nezaposlenosti i najvažniji. Iz gradskog odjeljenja za privredu i poljoprivredu naglašavaju da najveću perspektivu u preduzetništvu na području Semberije nudi razvoj starih zanata, ali u sklopu turističke ponude. Ovdje je intencija da se samo zapošljava, da se otvaraju biznisi, da postoji rizik od bavljenja biznisom, mogućnosti bankrota, ali isto tako mogućnosti oporavka. Ako budu samo čekali da idu nasigurno, da, kako kaže tamo, da se igra nasigurno, nema uspjeha. Bićete negdje čeka starost, negdje sa platicom. Unikatni, da li namještaj, unikatna neka izrezba ili neki dijelovi što namještaja, što ukrasnog, pločastog materijala, da u tom dijelu furnira ili kombinacije sa drvetom i metalom neki zanatski radovi mogu imati prođu da bi to kupovali kako naši ovdje, tako pogotovo da kad bi uspjeli da se probiju na strana tržišta. U toku današnjeg predavanja došlo se do zaključka da je nužno što prije animirati oko 13.240 nezaposlenih mladih ljudi na području grada Bijeljine, kako bi kod sebe razvili preduzetnički duh i na taj način se što prije ekonomski osamostalili. Svi prisutni su se složili oko činjenice da Semberija posjeduje ogroman potencijal i da sve resurse koji su nam na raspolaganju treba pametno iskoristiti. Odnosno na naše okruženje koje je jako siromašno, naši ljudi imaju jako loš standard i kako oni da krenu, kojim kapitalom, zbog čega, kako da bi se ekonomski osamostalili, a cilj ovoga predavanja je se ekonomski osamostaliti, a kako? Kad oni ne mogu u Njemačkoj da se osamostali i kad ima, evo sad je doktor rekao, 50% preduzeća se godišnje kod njih zatvara zbog stečaja, kako mi ovdje uspijemo, kako odoljevamo? Čekati da vam danas neko obezbedi posao, generalno utopija, znate, i mi zato i pokušavamo da evo animiramo, da stimulišemo mlade ljude primjerima uspješne ekonomije kakva je nesporno Njemačka, i nekom komparacijom sa našim uslovima, sa onim što je opet kažem naša realnost, da vidimo šta bi se tu moglo poraditi i kako bi se ovaj problem mogao što prije prevazići. Ogroman je rizik pri pokretanju sopstvenog biznisa, tržište je ograničeno. Kod naših mladih ljudi vizija je dominantna, ali misije nedostaje. Finansijski aspekt je jako važan faktor u svakom poslu, kao i podrška države. Najbolje rješenje za naše mlade ljude jeste da komparativno djeluju na preduzetničkoj sceni, recimo turizam sa privredom, kako bi se što više iskoristili postojeći potencijali i bili konkurentni na današnjem tržištu. Na kraju dolazimo do zaključka da je tržište suština svega i zbog toga treba ga neprestano osluškivati, a mišljenje kupca o nekom proizvodu treba uvažiti, jer upravo to diriguje plasman i prodaju. Za sami kraj emisije ostavili smo jednu vrlo interesantnu, ali i poučnu priču iz Hercegovine. Posao frizera je, kažu, zanimljiv, naporan, ali i isplativ. Frizer iz Gacka, Ljubiša Stanijević, u Hercegovinu je prvi donio svjetske trendove šišanja plamenom. Ništa u ovoj priči ne bi bilo čudno da Ljubiša nije i vatrogasac. Kaže, bez vatre ne može. Pogledajte priču o vatrogascu koji šiša vatru. 29-godišnji Ljubiša Stanjević iz Gacka punih 8 godina gasio je vatru po hercegovačkim Vrletima. Pored svog posla vatrogasca, veliku ljubav gaji i prema frizerskom poslu.
Prije 2 godine završio je frizersku akademiju i otvorio svoj frizerski salon. 8 godina radim u vatrogasnom i od uvijek je bila ta želja da se bavim frizerskim poslom, ali iz određenih razloga sam prije 2 godine otišao, prije godinu i po tačnije, otišao u Beograd i završio akademiju. Čini se da Ljubiša bez vatre ne može. U oba posla vatra i plamen su mu sastavni dio. U Gackoj i Hercegovinu prvi je donio svjetske trendove i počeo šišanje plamenom. Ljubiša je makaze zamijenio svijećom. Zanimljivo mi to šišanje plamenom, šta kako nije nesvakidašnje je. I da li hoću, da li neću, iz početka sam se i ja malo plašio kako to sve funkcioniše, ali rekao ajde da probam pa da vidim kako se snalazim. Tako da, pa rezultati su izvrsni. Ima cura, dođe, hoće da se šišaju plamenom. Preporučim drugarica, prijateljica, nebitno, ali ima i osoba koja je malo sa strahom, šta će mi se desiti, kako to, da mi ne plane čitava kosa, masu tih nekih pitanja se mota po glavi. Usuditi se na tretman šišanja plamenom čini se u Hercegovini još nije lako. Hrabrosti je trebalo i odlučiti se na rad ovom metodom, priča nam Ljubiša. I dodaje da šišanje plamenom, kako svi misle, ne šteti. Naprotiv, korisno je i sprečava dalje pucanje dlake. Šišanje plamenom je nova tehnika šišanja za te vrhove koji su ispucali duž čitave dlake. S tim šišanjem plamenom odstranjuje se taj oštećeni vrh i onda dlaka se zavari i ne puca narednih 4 do 5 mjeseci. Proces traje 2-2,5 sata, sve zavisi od dužine kose. Gačanka Ljiljana Nikolić jedna je od rijetkih koja je skupila hrabrosti i prepustila se Ljubišinim rukama i plamenu svijeće. Kaže nam da joj je ovo drugi put i da je zadovoljna ovom metodom. Drugi put i zadovoljna sam potpunosti. Da li si imala tremu prvi put? Ne. Ne, ovo je super metoda. Ne skraćuje se kosa, sve što je ispucalo oštećeno, uništi se s ovim i super, zadovoljna sam. Ljubiš i vjeruješ? Da, naravno. Nema potrebe da se plaši niko, znači to je sasvim obično, mislim obično šišanje, meni je obično šišanje, a mušteriji je malo čudno i za oko vidjeti, a korist za njihovu kosu. Ako je suditi po kreativnosti ovog mladog Gačanina, ne sumnjamo da će pored vatre u Hercegovinu donijeti još novih metoda. Možda uskoro makaze i svijeću Ljubiša zamijeni i sabljama, jer znamo da je i to sada trend. Osim toga što je vatrogasac koji šiša vatrom, Ljubiša ima i zanimljiv naziv svog salona – Niđe veze. Hercegovke, ne plašite se i dođite na tretman šišanja vatrom. A ukoliko nešto krene po zlu, upamtite, Ljubiša je i vatrogasac. Poštovani gledalci, bilo je to sve u ovom izdanju emisije Ekonomika. Hvala vam za pažnju i budite ponovo sa nama i sljedećeg petka u istom terminu. Do tada, doviđenja i prijatno.